77, Petar Jovanović, 20, Aleksandar Trišović, 6, Milo Živković, 14, Miloš Petrović, 16, Milan Čulun, 30, Vladan Pavlović, 21, Strahimja Petrović, 12, Sed Hadžibulić, 7, Saša Stojanović, 24, Aleksandar Jovanović, 6 stručnog štaba, Dragoljub Ekvalac. Evo je sastav domaćeg tima, broj 87, Nemanja Supić, 2, Bojan Đorđević, 3, Radoš Protić, 8, Ivan Obrovac, 9, Mladen Popović, 14, Admir Kecap, 20, Dejan Rusmir, 21, Miloš Obradović, 26, Slobodan Vuković, 30, Marko Jevtović i Dakle, molim vas još jedan put, bez ikakvih predmeta u terenu, molim vas. Jedan aplauz za sudiju Srđana Kaurina. Živim i ja, neka se peva, neka se ori, Pazar šampion. Okay.